Nije slučajno da Narodna stranka Radnu za boljitak baš danas iz Tuzle otvara predizbornu kampanju za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Vi znate zašto se zalažemo i da je osnovni moto već 2,5 godine političkog rada Narodne stranke Radnu za boljitak jeste da ukinemo kantone i samim tim pomognemo naše građane. Iz Tuzle je krenuo bunt u februaru mjesecu. Dešavalo se ono što se zove narod i zato mi ovdje ponosno stojimo i krećemo u predizbornu kampanju sa našim ekonomskim programom, program za 10. Ključna mjera tog programa jeste ukidanje kantona, svi 10 kantona. Zatim ukidanje doprinosa na plate u proizvodnom sektoru, osiguranje proizvodnje dovoljne količine hrane i još 7 mjera koje ćemo mi narednih 30 dana kroz naš ekonomski program za 10 prezentirati građanima Bosne i Hercegovine. Upravo naši kandidati ovdje ovim autobusom doći do svakog grada u BH, do svakog našeg građanina i tražiti podršku za naš program za 10, da konačno 12. oktobra zajedno sa građanima ukinemo kantone, pomognemo mlade i donesemo dugo očekivani boljitak našim građanima u Bosni i Hercegovini. Živjeli za boljitak!